Projekat Felix Rudmuljana Digitalna laboratorija je projekat koji je vodio Narodni muzej u Zaječaru zajedno sa Centrom za urbani razvoj i projekat je pomogao UNESCO. Ideja je bila da se napravi jedan novi pristup prezentaciji Felix Rudmuljana koji bi bio prihvatljiv i interesantan mladim generacijama. Zbog toga smo napravili jedan set radionica od 4 modula po 2 radionice koje su tokom celog prvog polugodišta ove školske godine realizovane sa srednjoškolcima iz Zaječara i grupa srednjoškolaca koja je učestvovala na projektu je kao finalni zadatak pripremila svako svoju, radile su 4 grupe, svi su imali po jednu prezentaciju lokaliteta na način kako su oni videli prikladno da približe lokalitet i kulturno nasljeđe Felix Rudmuljana svojim vršnjacima.